Broj poginulih u snažnim zemljotresima u Turskoj porastao je preko 38.000, što ovu katastrofu čini najsmrtonosnijom u zemlji. Broj umrlih u Siriji dostigao je 5.814, čime je ukupan broj umrlih u obje zemlje porastao na 43.858. Tursko medicinsko osoblje širom jugoistočne Turske radi na sprječavanju izbijanja bolesti u centrima za evakuaciju, u kojima desetine hiljada ljudi traži sklonište. U pogođenim dijelovima turske škole su obustavljene do 1. marta. UNICEF je objavio da je otežan pristup obrazovanja za skoro 4 miliona djece u područjima pogođenim zemljotresom. Ova organizacija radi sa vladom na omogućavanju obrazovanja za djecu van škole, tako što će uspostaviti prostore za učenje i obezbijediti materijale.